Dobar dan. Pratite par minuta za na portalu Dan. Međunarodni partneri mogu da pomognu Crnoj Gori da riješi političku i institucionalnu krizu, ali ne mogu donositi odluke umjesto njih, ocijenio je za Radio Slobodna Evropa predsjedavajući delegacije Evropskog parlamenta za saradnju sa Crnom Gorom Vladimir Bilčik. Kako prenosi radio televizija Crne Gore, on je ukazao da je Crna Gora, nekadašnji predvodnik integracija, trenutno stopirana na evropskom putu, ali da izlaz i odluke mora donositi sama. Međunarodna zajednica je tu. Razgovaramo sa partnerima u Crnoj Gori, spremni smo da pomognemo, ali odluke ne možemo preduzimati umjesto njenih institucija i građana, objasnio je Bilčik. Predstavnici kompanije Alind, preko koje su zaposleni radnici u primarnoj proizvodnji u kombinatu aluminijuma Podgorica i predstavnici Ministarstva financija, danas će se sastati kako bi razgovarali o budućnosti zaposlenih u kombinatu aluminijuma, ali i o svim namjernim pritiscima na poslovanje ovog privrednog subjekta. Nakon sastanka, Uniprom će obavijestiti javnost o odluci vezanoj za saradnju sa Alindom, poručili su iz kompanije koja upravlja kombinatom aluminijuma. Dio sredstava je uplaćen Unipromu, ali ne i kompletan iznos. Čim sve bude uplaćeno, javnost će biti obaviještena, navode iz Uniproma. 13 država članica Evropske unije sada je ili potpuno ili djelimično odsječeno od isporuka ruskog gasa nakon obustave rada gasovoda Sjeverni tok, saopštili su iz Evropske komisije. Rizik od prekida isporuka je visoki i postaje još viši, rekla je zamjenik predsjednika direktorata Evropske komisije za energetiku Metilda Versdorfer pred članovima Evropskog parlamenta. Kao što znate, Sjeverni tok od juče ne radi zbog remonta, tako da sada nema isporuka gasa u Njemačku i susjedne zemlje, navela je ona. Gazprom je juče saopštio da su isporuke gasa Sjevernim tokom potpuno prekinute, jer počinju planski radovi na agregatu za pumpanje gasa u kompresorskoj stanici Portova. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, u kojima su dvije osobe povrijeđene teže, a dvije lakše. Iz operativno-komunikacijonog centra uprave policije kazali su da su se u Podgorici dogodile 4 nezgode, po dvije u Kotoru, Herceg Novom i Tivtu i jedna u Nikšiću. Izdato je 260 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijeto 28 prekršajnih prijava. Policija je oduzela 4 para registarskih tablica.